Može, evo, ajmo da krenem službeno. Prije svega dobar dan svima i hvala vam što ste sve kupili u ovom broju. Moje ime je Tomislav Kiš, ja sam glavni tajnik Novog sindikata, a s menom su i naša dva sindikalna povjerenika Novog sindikata u tvrtcima koje se bave razminiranjem, gospodin Josip Šimičić i gospodin Ranko Radić. Pa gledajte, sazvali smo se na ovu tiskovnu da najavimo prosvjed koji planiramo održati 10.9. s početkom u 12 sati na Markovom trgu, a neposredan prosvjed provoda je upravo skora godišnjica jednog sastanka na kojem smo odustali od prošlogodišnjeg prosvjeda. Ja imam ovdje i zaključke sa tog sastanka, od tih zaključaka koji su tada na dan 13. runa 2019. bili obećavajući, moram reći da se nije ispunilo ništa. I ne samo da se nije ispunilo ništa, nego se u toj situaciji u razminiranju otišlo i korak dalje u negativnom pravcu. Naš prvi povod za, što se kaže, ponovo dizanje naših aktivnosti je podatak da je do sada cirka 70 pirotehničara završilo na burzi rada.